Otvoren je Evropski kup u takmičenju pasa ptičara na kom ove godine učestvuju 24 zemlje. Abbiamo iniziato la nostra esperienza di provi. Prvi put smo došli ovde 2004. godine na terenima žitorađa, međutim narednih godina smo se prebacili na terene bliže Nišu. Četvrtu godinu za redom Lovačko udruženje Niš i Turistička agencija Grande Ćerka organizuju međunarodno takmičenje pasa ptičara. Takmičenje je počelo 56. godine pod pokroviteljskom tada FCI-a, koji je svetska organizacija sa sedištem u Briselu. Počelo da se održava kao Kup Evrope. Međutim, ove godine je došla i Argentina, tako da više nije samo Kup Evrope, nego je faktički i Kup sveta. Nakon otvaranja, takmičari i organizatori se sele na terene Lovačkog udruženja Niš, koji su bogati poljskom jarebicom. Prisutno je više zemalja sveta Evrope, od Argentine, Grčke, Italije, Francuske, Španije i svi ostali evropskih zemalja. I na terenima Lovačkog udruženja Niš, pre svega u delu sliva Morave i Nišave, održavaće se Evropski kup takmičenja. Ovo međunarodno takmičenje se održava pod pokroviteljstvom gradske opštine Crveni krst. Veliki značaj za gradsku opštinu Crveni krst, iz tog razloga se ovo takmičenje organizuje ovde u Niškoj tvrđavi, na našoj teritoriji, a i utakmice pasa kao i to svetsko takmičenje se održava na našim terenima. Dakle, ti psi se treniraju i utakmice se održavaju na teritoriji gradske opštine Crveni krst. Više hiljada pasa takmičiće se u traženju i lovu isključivo jarebica, kojih imamo najviše u odnosu na druge države u Evropi.